Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, predvođen potpredsednikom Sinišom Kisićem, u saradnji sa Omladinskim centrom Vermont i Udruženjem građana Romi na djelu, u Brčkom je podijelio 80 paketića za korisnike dnevnog centra, uglavnom djeci romske nacionalnosti. Pa već nekoliko godina Olimpijski komitet kao socijalno odgovorna sportska organizacija, nevladna organizacija, želi da za novogodišnje praznike ciljanim grupama u Bosni i Hercegovini uruči poklon pakete, znači one paketiće koja sva djeca zaslužuju za novu godinu. Ove godine smo se odlučili da to bude Brčko i na moj prijedlog kao potpredsjednika Olimpijskog komiteta jeste da je to romska populacija koja živi u naselju Brod i po analizi i statistici njih ima 80 djece koja podrazumijevaju da dobiju paketiće ove godine. Omladinski centar Vermont već duže vrijeme sarađuje sa udruženjem Romi na djelu te radi na promociji prava marginalizovanih grupa kao i inkluziji romske populacije u društvu. Sugrađaninu i Olimpijskom komitetu zahvalili su se na podršci. Evo da se zahvalimo našim gospodinu Siniši Kisiću koji nam se potrudio i obezbijedio paketiće za našu djecu romsku koja pohađaju znači dnevnom centru. Radimo dosta na pravima djece, a jedno od prava djece je taj da svi imamo iste uslove života u Brčko distriktu. Kroz podjelu paketića pokušali smo da osmislimo i jedan dovoljan dan za naše najmlađe iz romske populacije. Danas dijelimo 80 paketića koje smo dobili od Olimpijskog komiteta na čelu sa gospodinom Sinišom Kisićem, našim sugrađaninom, ali dijelimo i u saradnji sa udruženjem Romi na djelu koji su partner Omladinskom centru Vermont na svim ovakvim aktivnostima. Radenković je napomenuo da je u protekloj nedelji podijeljeno 80 paketa za mlade, a u dogovoru sa gradonačelnikom i predsjednikom Skupštine još jedna grupa mališana dobit će paketiće. Do sada je podijeljeno 160 paketa mališanima romske populacije u distriktu Brčko.